Ubrzano predizborno asfaltiranje puteva u opštini Šekovići uznemirilo je mještane. Put bi ovih dana trebalo da osvane i u dvorištu Milana Đerića. Iako je za gradnju kuće prije 3 decenije dobio građevinsku dozvolu, proglašen je javni interes, proveden postupak eksproprijacije, a uprkos žalbi Đerićima bi već sutra mogao biti asfaltiran dio dvorišta. Građevinske mašine koje ovih dana rade širom opštine Šekovići zaprijetile su i dvorištu Milana Đerića. On kaže da ne bi ni osporavao izgradnju puta na novoj trasi kada bi taj put dužine oko 300 metara, kako je urbanističkim planom predviđeno, povezivao 2 poprečne ulice u naselju. Opštinska vlast međutim namjerava da izgradi samo 50 metara puta pored njegovog dvorišta, čime mu nanose direktnu štetu. I to, kaže, nije u javnom interesu, već u interesu nekolicine komšija koji će zauzvrat glasati za SDS. Pa do kraja samoga dvorišta, radi par ljudi, radi neki 10 glasova. U stvari, oni su meni nudili, ako možeš ovi iz građevinske operativi, ako možeš da skupiš 20 glasova, nećemo raditi ulicu. Ja nisam pristalica SDS-a, nisam pristalica ove vlasti. U opštini Šekovići kažu da je postupak eksproprijacije sproveden u skladu sa zakonom, a da će vlasniku biti isplaćeno 120 konvertibilnih maraka nadoknade za oduzimanje 6 kvadratnih metara dvorišta. Biće mu plaćeno, on se žalio na cijenu od 6 kvadrata, da mu je mala opštinska cijena, zvanična, trenutno važeća cijena, koja je, pa će sud donijeti odluku. Ukoliko uprkos protivljenju vlasnika put bude izgrađen, konačnu riječ o ovom slučaju daće nadležni sud.